Sindikat budžetskih korisnika Tuzlanskog kantona neće dozvoliti da se plate zaposlenima u državnoj službi umanje. Plan vlade je da u ovom mandatu plate svim budžetskim korisnicima budu smanjene za 12%. Sindikalci tvrde da u Sarajevskom kantonu budžetski korisnici imaju duplo veće plate. Mi smo istraživali čije su veće. Odluku o smanjenju plaća budžetskim korisnicima za 12% vlada Tuzlanskog kantona donijela je bez znanja sindikata, a to je tvrde nedopustivo. Dugovanja budžetskim korisnicima već su dosirila oko 10 miliona maraka. Kažu rješenje nije u smanjenju plaća, nego u boljoj raspodjeli prihoda u kantonima. Hajde da za zanemarimo pljačke koje su se dešavale, a za koje svi znamo da su bile, za zlopotrebe, za nezakonta zapošljavanja. Hajde da vidimo ko je donio neustavan zakon gdje je građanin Tuzlanskog kantona duplo manje vrijedi od građanina Sarajevskog kantona. Provjerili smo sa predstavnicima sindikalnih organizacija kolike su plaće nastavnika, doktora ili policajaca u Tuzlanskom kantonu i uporedili ih sa plaćama u kantonu Sarajevo. Razlike skoro pa i nema. Nastavnik koji radi u srednjoj školi u Tuzlanskom kantonu ima prosječnu plaću 882 marke. Za 18 maraka više radi nastavnik u Sarajevskoj školi. Prosječna plaća ljekara opće prakse u Tuzli je oko 1200 maraka. Ljekar u Sarajevu zaradi između 1050 i 1100 maraka neto. Plaća mlađeg policajca koji radi u saobraćaju u Tuzli iznosi 560 maraka, stariji policajci imaju 610 maraka, a inspektori oko 1200. 1200 je i prosječna plaća policijskih službenika u kantonu Sarajevo. Unatruč tome što razlike u plaćama budžetskih korisnika Sarajevskog i Tuzlanskog kantona skoro pa i nema, i sindikata tvrde da nijedna druga vlada osim Tuzlanske nije planirala manje te da ih neće dozvoliti. Ukoliko vlada sutra ne povuče svoju odluku, 10.000 budžetskih korisnika najavljuje štrajk i masovne proteste.